Mladi pijanisti, pobjednici ovogodišnje Šopenijade u Beogradu, nastupili su večeras u Banja Luci u koncertnoj dvorani Banskog dvora. Šopenijada je za neupućene posvećena jednom od najvećih kompozitora svih vremena, Frederiku Šopenu. Najstarije muzičko društvo u Srbiji, muzičko društvo Stanković, već treću godinu pod generalnim pokroviteljstvom Poljske ambasade u Beogradu organizuje ovu manifestaciju. To je takmičenje otvorenog karaktera koje ima za cilj da prikupi što više mladih pijanista osnovnog srednjeg uzrasta kao i muzičkih akademija sa ovih prostora, prvenstveno bivše Jugoslavije, onda i šire. Ja sam dobila treću nagradu u svojoj kategoriji i to je veliki uspjeh za mene i za akademiju. Chopin, pa to je muzika koja, ja mislim da svakome čovjeku znači nešto suštinsko. Znači, mislim da svaki čovjek voli Chopina negdje iznutra, ali da treba vremena da prođe kad se uči klavir do momenta kada može se svira Chopin.